من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وافضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio sa najljepšim darom nakon blagodati stvaranja, to je blagodati dar upute. Salavat i selam našem poslaniku, miljeniku Muhammedu, sallallahu alaihi wa sallam, kojeg srcima svojim volimo i u životima svojim slijedimo onoliko koliko možemo, sa nijetom i sa namjerom da budemo od onih koji će sretno proživjeti dunjaluk i biti proživljeni u njegovoj blizini, u Allahovom zadovoljstvu na sudnjem danu. Salavat i selam njegovoj porodici, ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mešćida, mi nastavljamo sa čitanjem hadisa iz zbirke imama Buharije, vjerodostojni sahih hadisa, u želji, u namjeri, sa nijetom da oplemenimo svoj prolazni dunjalički život i da imamo makar jedan mali zalog i dobro djelo s kojim ćemo doći pred Allaha na sudnji dan i onda se nakon toga uzdati u Allahu milost. Dragi, Allah je dao tako da nismo uspjeli, evo, zbog nekih tehničkih problema prošli put da imamo halku u online formi. Mi, oni koji su bili tu, čuli su neke poruke, ali opet Allah je složio da jedan za drugim idu u isti hadis, odnosno ista poruka hadisa, ali samo sa drugim senedom. Tako da, evo, ja ću neke stvari ponoviti, naravno, uz neke poruke, tako da niko, ako Bog da, ne ostane uskraćen ovih nekih vrijednosti, poruka o vrijednostima o kojima smo, inšallah, govorili. Ja bih volio da, evo, na samom početku, prije nego što pročitamo taj hadis, da podsjetim i sebe i vas, braćo i sestre, da vjernik musliman će na putu do Allahovog zadovoljstva svakodnevno biti iskušavan. To je Allahov zakon, braćo i sestre. I ta vjera će stalno, naša vjera će stalno biti stavljana na test. I dolazit će sigurno trenutaka kada će neko od nas možda pomisliti i kazati, pa dobro, lakše je da ja živim kao što većina živi, da se ne držim nekih principa, da i ja idem kao što većina ide na mjesta na koja idu, da radim kao što većina radi, da ne postavljam pitanje jel baš ovo u skladu sa vjerom ili nije u skladu sa vjerom, nego onako da se prilagodim to jednoj rijeci ljudi koji žive onako kako žive, da ne bi bio neka crna ovca, da ne bi nekome upadao u oči i tako dalje. Biće ti trenutaka, braćo i sestre, to nije nešto što je strano čak ni Božijim poslanicima. U Kur'anu se govori da bi poslanici upadali u to stanje očaja i onda postavljali pitanje kad će Allahova pomoć. Dakle, hoću da ohrabrim svakog onog mladića i djevojku koji naiđe u svome životu na neku situaciju zbog koje misli da mu njegova vjera otežava. Vjerujte, imate ti slučajeva. Imate ti situacija. I objasnit ću naravno ako bude i kroz primjer. I volio bi da uvijek imate na umu, braćo i sestre, da na ovom dunjalku mi ćemo živjeti izvjesni broj godina, 10, 20, 50, 100 godina. I neko će otići prije Allahu, neko će otići kasnije. Ali onoga trenutka kad Allah, dragi, dadne da melek smrti krene našu dušu da uzima, i ovo ne govorim sa onim tonom da nekog prepadam, nego baš suprotno, baš govorim ovo kao najveći izraz odanosti čovjeka gospodaru i zapravo prelazak u ono što vjernik smatra da je najljepše moguće mjesto i društvo u koje može da ide. Dakle, vjernik musliman to vidi tako. Kad dođe taj trenutak vjerniku, muslimanu i muslimanki, tada, ukoliko bi iznevjerio neke principe koji se drži u svome životu i trudi se da ne radi velike grijehe posebno, a i male grijehe izbjegava, ukoliko bi neko iznevjerio te principe i odao se tim nekim grijesima i stvarima koje većina ljudi radi, tek tada u tom trenutku rastajanja duše i tijela kazao bi taj insan, tako mi Allaha, ovo nije vrijedno. Nije vrijedno bilo toga. Da mislim šta će ljudi da kažu, za Allahu zadovoljstvo nije važnije. Da se prilagodim ljudima, da se prilagodim asi, da mi dunjalu bude najveća briga, da mi materijalno bude glavni, prvi cilj u mome životu. Ono je važno, ali nije prvi, najvažniji cilj i tako dalje. I zato vas molim, braćo i sestre, mladići, djevojke, ovo naše društvo zaista samo mogu uz Allahu pomoć i njegovu milost da promijene oni
ona srca koja su Allaha svjesna u najtežim iskušenjima neće da pokleknu od vrijednosti kojima mi učimo evo ovdje u džamijama na koljenima. I kazao sam, to je prošli put i opet ću ponoviti. Kad ljudima govori to o milosti, znate, Allahu i milosti. Allah je milostiv. Njegova milost obuhvata sve. Allah je stvorio milosti od stotinu dijelova milosti. Jedan je samo ostavio za dunjalu, a 99 za sudnji dan. To su vjerodostojni hadisi poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Znate, tad vas ljudi tapšu po ramenu i podržavaju i lajkaju i kažu tako je, treba to da se govori, treba da se ljudima otvori nada. I ja se slažem, braću i sestre. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je milost bio. I on je ljudima otvarao vrata nade u Allahu milost. On je ljudima budio srca. Inna arsalnake beširan wa nadhira. Poslali smo te kao onoga ko donosi radosnu vijest ko opominje. Dakle, uvijek je radosna vijest i Božja milost prije opomene. Ali isto tako vidite u ajetu, nije izostavljena opomena. Dogovorite ljudima o milosti, na neki način prihvataju tu priču. Kad počnemo govoriti ljudima o obavezama, o principima, o pravilima ponašanja koje nas naša vjera uči, tada već ne ilazite na one koji to ne prihvataju. Zato što udaramo na neki interes nekog čovjeka, udaramo na njegovu naviku, udaramo na njegovu zonu komfora, udaramo na tu njegovu slabost da se on suprostavi onome što većina radi. E zato zapamte, braćo i sestre, mladići i djevojke. Mi nikad ljudima ne smijemo da počnemo govoriti ono što žele da čuju. Mi ljudima treba da govorimo ono što treba da čuju. Znate? Kad bi sada svi muslimani, evo u Sarajevu ovdje, kupili jelku u svoju kuću i svi muslimani to uradili, to nije tebi argument pravo da ti kažeš sad mogu i ja tako. Jel tako? A hvala Allahu, nisu svi takvi. Hvala Allahu, ima oni muslimana koji znaju šta je identitet. I druga stvar koju ću sama da podijelim ovdje, znate, nekada ljudi kažu, dobro, to su hafze, sitne stvari, nemojte se baviti tim temama i tako dalje. U nekoj ovako velikoj slici stvari, površno gledajući, naravno, to su sitne stvari, trivialne su to stvari, da se razumijemo. Na prvi pogled, imamo i puno većih problema, slažem se. I govorimo mi 10 godina ovdje svim tim problemima, pominjemo mi i na mitu, i na korupciju, i na nepotizam, i na ovu laž, i na onu laž, i na milion nekih stvari, stalno govorimo o vrijednostima naše vjere. A hoće ovo isto da znate, braćo i sestre. Kada jedan mladić i jedna djevojka kažu da postoji neka trivialna stvar po pitanju vjere, po pitanju identiteta i smatra da je nešto manje važno i beznačajno, samo je pitanje dana i vremena kada će ono što je važno u njegovim očima doći na red da se i ta vrijednost krši. To je tako, braćovi i sestre. To mi isto situacija kada, zašto se mladići djevojka koji nisu u braku, zašto se ne smiju za ruku držati? Zašto ne smije za ruku da je uzmiješ? Zašto sami ne smijete u auto da uđete? Pa kaže, pa nije to blud. Naravno, po definiciji nije blud. Ali krenut će tako. Od osamljivanja, od držanja za ruku, od jednoga grijeha, od drugoga grijeha i otićeš ono što vodi u džehennem. I čitav smisao naše vjere je da te zaštiti, brode Boži. I kad govorim nešto o ovim stvarima koje su aktualne ovim danima, ponavljam opet, to nije uopšte zato što mi imamo problem, zato što to neko drugi živi. Apsolutno. Nek bude i ateista, i sekularista, i ova, i ona. To su apsolutno ljudska prava. Ali ti kao musliman, ako si musliman, moraš da znaš da to nije dio tvog identiteta. I moja obaveza da ti to kažem. Tebi ako to smeta, ti biraj između toga. Hoćeš li slušati ovoga ili onoga? Hoćeš li svoj vjerski identitet staviti na peto mjesto u svome tom konglomeratu identiteta ili ćeš ga staviti na prvo mjesto? Svako bira. Ali moja obaveza je da kaže. I naravno, pored svih drugih stvari koje imam. I zato vas molim, braćo i sestre, zaista, da ne rušimo one vanjske zidove koji čuvaju našu vjeru. One vanjske zidove, znate. To je, kad ti kreneš sunnete da propuštaš, sunnete, nećeš ti osjetiti slast u farzovi, brate i sestre. Kad je te svejedno, hoćeš li ući desnom nogom u džamiju ili ćeš ući lijevom nogom u toalet, kad ne vodiš računa o tom sunnetu, nećeš voditi računa ni o nekom sunnetu koji je puno veći i važniji u odnosu relacijama prema ljudima i kada se zahtije od tebe da se pokaže odanost principima Islama i sunnetu Muhammeda alejhi selam. I zato nema ti sitnih stvari. Zato ne može laž biti, kažu, velika ili mala laž. Zato vas molim, braćo i sestre, nema
Možda u očima ljudi kažu vaga i ljudi grijeh. Ja ne volim ono poređenje zbog toga. Nikad nisam govorio bolje ti ovo nego ovo. Ne može tako. Nema šanse da to mogu da poredim. Ja nikad neću nekome kazati bolje ti je da si, da uradiš ovaj grijeh, ali eto da čuvaš namaz. Ja ne mogu to. Ovo je grijeh za sebe, ovo je grijeh za sebe. Ovo je dobro djelo za sebe, dobro djelo za sebe. I nemam ja pravo da vagam tu. A zapamte od sitnih stvari krijeni. Pričam jedan prijatelj koji radi, opet se vraćam u školi, kaže, sad je situacija sa malim onim osnovcima, i kaže, moje dijete tu bilo, i dolazim iz školi, kaže, a babo kaže, šta su to, kaže, puškice. Pa ako sino, to ti ono, kad naprave oni džonove, pa tako, već dijete je tu, treći, četiri razred, dakle, ide. Ne znam, nema pojma o tome ništa. Zašto? Zato što nikad nije o tome učio ni u kući ni negdje drugo. Kaže, mene je došao moj drug i on mi je kazao to tako i tako i to i on me nauči, i on me sad, on njega uči kako da dobije peticu iz tog predmeta. To su maksimum čas, braće i sestre, dakle oni nisu, još uvijek idu tamo kod učiteljice. I onda dođeš malo, kaže, mene nahba priča, malo zaroviš tamo vamo, vidiš, kaže, da dolazi i to dijete iz ambijenta u kojem su bili spremni da kupe radno mjesto. Zna se to, nije to tajno. Nebitno, braćo i sestre, šta je poenta, šta je poruka? Ono što mi živimo kao svoje vrijednosti, to ćemo prenijeti generaciji koja dolazi. Zato nema popuštanja u nekim stvarima. Nema sitno je to, šta fali, nek se dijete snađi. Danas se snašao sa puškicama, sutra će kupiti diplomu, sutra će kupiti radno mjesto i onda se pita što je javno preduzeće propalo. Zato što ga je nesposoban čovjek vodio. Zato što je došao do nečeg na nezaslužen način. I zato zapamte, braćo i sestre. U islamu, kad ono, znate, govore jednakost, svi su jednaki, svakom treba da se dadne, svako ima ista prava i tako dalje. Pazite, zapamte, važno pravilo, da nas neko ne obmanjuje. Islam je najljepši stil života. I Kur'an je Allahov govor. Allah kaže inna Allaha ya'muru bil adli. Allah naređuje pravdu. Nije rečeno da Allah naređuje tu jednakost u smislu da svakom po defaultu pripada isto. Kul hal yastavil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Kaže jesu li isti oni koji znaju i oni koji ne znaju? Kaže la yastavun. Nisu isti kod Allaha. Jel razumijete kad neko onda dođe i kaže pa dobro svi smo mi isti, svi smo jednaki. Ne. Allah naređuje, šta znači? Svakom daje njegovo pravo, ali ne može biti isti koji se trudi i koji se ne trudi. Onaj koji je čestit i koji nije čestit. Onaj koji je moralan, koji nije moralan. I naravno, zato mi, braćo i sestre, imamo ozbiljan problem kad neko kaže, dakle, to su sitne stvari. Nema sitnih stvari. U pitanju identiteta, prvi put kad poklekneš na toj sitnoj stvari, znaj da će doći naredi ono što je krupno. To je Allahov zakon, braćo i sestre. Koliko puta je bilo ljudi koji su pogijeli svoju glavu pred nekim, pred nekog interesa i misleći da će da dobiju nešto. A onda se samo ponizili i ovi su i njihovi tlačitelji, samo su još više i natovarili sa tovarom poniženja. I zato u Kur'anu, braćo i sestre, kad Allah govori, sura Kafirun, završava lekum dinukum velije din. Ovo smo kazali puno puta ovdje. Vama vaša vjera, meni moja vjera. Kaže, ja neću obožavati to što vi obožavate. Ni ćete vi obožavati moga gospodara. Dakle, mi, braćo i sestre, nikog ne pozivamo u smislu da mora da vjeruje. Mi samo pozivamo Allah, a on uzvišeni upućuje. Shodno, nije tu i stan čovjekovog srca. Ti ne znaš, možda je neko danas na potpuno nekoj pogrešnoj strani, daleko od Allaha, ali možda u njegovom srcu tinja negdje trun iskrene želje da krene putem istine. Traži istinu. Bože, pomozi mi, Bože, uputi mi. Negdje u njegovom srcu ima i Allah ga uputi kada bude vrijeme za to. I zato mi ne osuđujemo ljude. I gledajte, kad vam lekum dinu kuveli jedin, vama vaša vjera, meni moja vjera. Čak iako to što ti obožavaš kipove, kao što nas uči sura Kafirun, nije vjera, to je širk, to je idolatrija, to je batil. Vama vaša vjera iz edeba, poštovanja prema tebi, kao čovjek, ja kažem tebi tvoja vjera, a meni moja vjera. A gledajte, braću i sestre, sljedeća sura u Kur'an Kerim, nakon sure Kafirun, jeste iza jaa nasrullahi wal fath. Kad Allahova pomoć pobjeda dođe. Pa ulema kaže, Allahova pomoć i pobjeda neće doći ni pojedincu, ni narodu, dok ne budu srcem svojim, jezikom svojim, razumom svojim kazali,
tebi, tvoja vjera, meni moja vjera. Dok ne bude ukazal, ovo je moj identitet bez obzira kakav je tvoj identitet. I to je ono što mi treba, braćo i sestre, da na tome da odgajamo sebe, našu djecu i ljude oko sebe. Ja zaista molim Allah da nas pomogne da ove stvari razumijem. Da ne ni podaštavamo nijedan grijeh. Da znamo svoje vrijednosti. Subhanallah, i kazao sam pa. Nevjerovatno je da mi imamo takve uzore u našim poslanicima, da imamo takvu snagu u Kur'anu, da imamo takve primjere naših velikana i bošnjaka iz bliže historije čovječanstva, na koje smo ponosni. I da mi to ne znamo i stavimo iza leđa da bismo se dodvoravali nekim sistemima koji nas samo žele na komercijalan način porobiti. E to mi kao muslimani, braćo i sestre, moramo da imamo na umu, da razumijemo, poštuj ima tvoje, tebi tvoja vera, apsolutno, ma ne smeta mi ništa, ali mi smeta da ti kao musliman, srce me boli da ti kao musliman nisi u stanju da kažeš, vidi, ovo nije dio mog identiteta. Ja molim Allah da nas pomogne, da nas učvrsti, da nam da snage, da uz Božju pomoć, uz njegovu pomoć budemo ako Bog od onih koji znaju svoje vrijednosti, da ako Bog ustrajemo na putu dobra amina rabbil alamin. Da proučimo ovu fatihu pred duši imama Buharića u hadijsku zbirku čitani da lillahi ta'ala al-fatiha. Zamolit ću vas, molim vas, evo ovi česti mladići stoje ovdje već nekoliko minuta, molim, ima mjesta još, alhamdulillah, pričite, slobodno, pričite, hvala Allahu. Pandemija iza nas, pričite. Jedni drugima, nek sjednu i oni, neka ima prostora za svakog da sjedni. Koliko smo puta kazali da Allah u Kur'anu kaže, ovi koji vjerujete, kad vam se kaže napravite mjesto u nekom skupu, napravite mjesto, Allah će vama mjesto napraviti. Vjerujte, braću i sestre, pokušajte da to osjetite na svom primjeru. Da kad nešto radi Allaha uradiš, da nekom otvoriš neku priliku, da nešto radi Allaha, nekom olakšaš, napraviš mu prostora, pomogneš, udjeliš sadaku, bilo, pokušaj da osjetiš i da odgojiš svoje srce da vidiš kako tebi Allah vraća puno više. Srce to osjetiš to jednostavno. I onda te poslije bude stid zato što je Allahu ime Ešekur. Znate, znači Ešekur, onaj koji za malo dobročinstvo daje puno više nego što stidao. Dakle, za malo dobra nagrađuje puno više. E, ta vjera, braćo i sestre, to moramo da koliko možemo oživljavam u svome životu, u svojim srcima. Idemo 973. hadis. Hadethena Ibrahim ibn al-Munzir al-Hizamiju kale hadethena al-Walid kale hadethena Ebu Amr al-Euza'iju kale ahbereni Nafijan ibn Umera kale. Pričao nam Ibrahim ibn al-Munzir al-Hizami koji je kazao da je njemu Velid rekao ovome Ebu Amr al-Euza'i prenosijeći od Nafija koji prenosi od Abdullah ibn Omer. Dakle, ovo je, Nafija je Meula ibn Omer, onaj, znate, jedan od jakih seneda ovaj, kada je Nafija je oslobođeni rob koji je oslobodio Abdullah ibn Omer i postao na neki način njegov blizak učenik, tako dalje. Pa je rekao, kale, kane nebiju sallallahu alaihi wa sallam jagdu ilal musalla, wal anezetu bejne jedeihi tuhmelu, wa tunsabu bil musalla bejne jedeihi fejusalli ilaiha. Kaže Abdullah ibn Omer, radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alaihi wasallam znao da na dan Bajrama da izađe na musallu. Musalla je mjesto gdje se klanja. To je mjesto gdje se klanja prostor. Gdje se klanja, obavlja namaz. Bajram namaz je poslanik sallallahu alaihi wasallam klanjao sa ashabima na otvoreno. I čak su i žene izlazile na to. O tome ćemo ako bude u drugim hadisima koji budu pred nama. Uglavnom, dakle, poslanik alejhi salatu vesselam klanja Bajram na otvorenom, ne uši u džamiji koji su imale svoje gabarite, jer to ipak bio na neki način blagdan, svi su bili tu, nisu bili odsuti zbog posla, obaveza, isto kao što je kod nas, znate, sam Bajram, ipak Bajram. Naravno, imamo tu jednu sad svijest, ali nemojte da ikada osudimo kad neko i na Bajram dolazi, alhamdulillah, on drži neko uže od vjere ima kod njega. Mi sad nećemo kazati, ti si najbolji čovjek, ideš posred dženneta, ne treba tako nekome uveličavati, nego treba Allaha moliti i njega na lijep način dozivati. Znate, kad spital šeha Muhammeda el-Gazali, ovoga savremenog Gazalija, kaže, koji je propis čovjeka koji ne klanja redovno namaz? Kaže, propis je da ga uzmeš za ruku, da ga povedeš u džamiju. Nemojte, braću, da govorimo to je mrak, nego hajmo paliti svjetlo. To je ono što stalno želimo da radimo. Dakle, jednostavno pozivat, pa koga Allah dželšanu uputi, to je onda blagodat prema nama i prema tim pojedincima. Dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem poziva na Bajram, izlazi na musallu. Wala anezetu bejne jedej. Ovo el aneze, to je, kazali smo, to je koplje. Koplje, dakle, kao štab koji je bio željezni,
A spominje se, gore se spominje El Hirjet, to je dakle dvije vrste koplja. Jedan je kao željezni štab koji ima gore zaoštren vrh, željezni štab. A drugo je da bude drveni štab, ali da samo vrh bude željezni. Znate, otprilike, mislim, znate šta je koplja, ali evo, to je bilo poznato u to poslaniku, ali se ratu selam vrijeme, kao neka vrsta oznake kako se koristilo, i on je to nosio sa sobom kako bi to stavio ispred sebe na musal, mjesto gdje klanja, i onda su se okretali u namazu prema toj kibli, prema tom koplju. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, hoću da zamislite ovu sliku. Izlazi poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Izlazi na musallu. I on nosi, u nekim se drugim predajama navodi da su nosili neki ashabi, ali stavlja koplje ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I kaže, ovo je mjesto, ovo nam je dakle ovdje kao da pokazuje, ovo nam je ovdje šta? Mihrab. Ovdje je početak, ovdje staje imam. Iza ovoga mjesta možete klanjati za mene. I zato, braću i sestre, ovaj hadis ima sad nekoliko poruka. Ja bih volio ovdje da par stvari podijelim sa vam. Prvo, dakle, sa fikske strane, niko ne može klanjati ispred imama. Jedan, dobar naš ahbab, govorim, kaže, Hafize, molim te, ako možeš djelo i utječi. Pa ne znam, možda i ovdje neko ima, i kazao sam isto, ono omladni kad sam vidio. Možda neko ne zna, subhanallah. Ima ovdje džamija po Sarajevu gdje dođu, momci su uglavnom tu. Djevojke uglavnom ne idu na džumu. Ali dođu na džumu, momci klanjaju ispred džamijskog zida i doslovno klanjaju ispred imama. Ispred imama klanjaju. Vjerovatno je neznanje. Dakle, mihrab je ovdje, a oni klanjaju ispred zida koji je ispred toga mihraba. I pitanje je da li je ispravan taj namaz. Naravno, ima opravdanje sa neznanjem, ali evo, ako sad znaš, ne smiješ to više uraditi. Nemoj to da radiš. Dakle, moraš klanjati iza imama. Kad bi ne znam ti kolika je bila poljana, ako je imam stao tu, niko više ne smije na tu poljanu ispred njega da stane. Jer zato što nas naša vjera uči nekom redu, sistemu, autoritetu, poretku, pravilima nekom. Smisao namaza, smisao safa, braću i sestre, da nas nauči gospodar svih svjetova kako da se u životu ponašamo. Da onaj najbolji ide ispred nas. Da mi budemo jedni uz druge tu. Da ne gazimo jedni preko drugih. Nego da idemo po redu. Ono što kome pripada i tako dalje. To je smisao safa. I da budemo zajedno u dobru kada izađemo iz džamije. A ne od jedan do drugog budemo izađemo iz džamije, od učimo Allahu do ovu put i nas napravi put, izađem iz džamije, najsretniji bi bio od onoga što je do mene klanjao da mu se desi sad nešto. Nema tu Allahove pomoći, braćo i sestre. To je znak bolesti naših srca. Ali to je sad jedna dimenzija o kojoj naravno ukazali smo fikski propis. I poslanik alejhi selam obilježava svoj mihrab na taj način. Ali meni je puno važnija ova poruka i to hoću da bude suština ovoga govora ovdje. Na ovaj način poslanik sallallahu alejhi ve sellem uči svoje ashabe da mora musliman uvijek u životu znat pravac u kojem se okreće. Ovo je široko sad, širokova rečenica. Dakle, puno značenja. Nije to samo pravac kibli. Kad dođeš, obavljaš negdje namaz, pa tražiš kiblu na svome telefonu. Ne znaš, na primjer, nisi u džami, negdje si na nepoznatom nekom terenu. I ukucaš sad tamo pa tražiš kiblu. To je jedan vid, jedna forma kako tražiš pravac gdje se okrećeš. Ali isto tako u životu gdje se čovjek okreće. Mora znati insan to. Moramo to znati, braćo i sestre. Moram u svoju glavi, u svome srcu kazati, ovo nikad ne želim da uradim. Zato što se ja ne okrećem prema tom tamo stilu života. Nego ovo je moj stil života. Nikad neću na to pristati. Dakle, one crvene linije o kojima sam govorio. I ona svako ih postavlja sebe. Nekome crvena linija da ne može zaspati ako nije klanjao sve namaze. A nekom ništa ne znači da zaspi na večer, nije klanjao nijedan namaz. Smije se čak, sa osmijem. U grijesima zaspi možda. Dopisujući haram, neki čineći i tako dalje. Imate takvi ljudi. Zašto? Zato što neko postaje crvenu liniju visoko, neko je nema uopšte. Ali šta nas naša vjera uči? Šta je smisao vjere? Smisao vjere je da ti pomogne da odrediš svoj pravac, da znaš gdje ideš, da znaš kuda ideš. Da znaš šta želiš. I zato bih vas ovdje zamolio, molim vas, braću i sestre. Malo prije sam to kazao. I opet ponavljam. Uglavnom, Allahov je to zakon. Uglavnom, ljudi neće znati gdje se okreću. Zapamte, braću i sestre. Uglavnom, neće znati. Uglavnom. Pa čak i ako možda bude imali obilježja vjeri, pa i namaz možda budu imali tako dalje, možda ćemo u svom životu neke stvari drugačije poredati. Možda ćemo klanjati, ali možda će nam materijalno biti veća briga od nematerijalnih stvari.
Možda ćemo zanemariti porodicu, možda ćemo uzeti haram nekad i metak. Dakle, hoću da vam kažem, ljudi uglavnom, Allah u Kur'an govori, وَقَلِيلُ مِنْ عِبَادِيَ شَكُورِ. Malo je, kaže Allah, mojih robova zahvalnih. وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَشْكُرُونَ لَا يَفْقَهُونَ لَا يَعْلَمُونَ. Allah u Kur'anu govori da je većina onih ljudi koji nisu taj pravac našli. I zato što možda većina nije našla taj put i pravac, molim vas, braćo i sestre, to nije argument, razlog, opravdanje da mi taj put izgubimo i da ga ne nađemo. Navodio sam prošli put, hoću ponovno da podijem s vama primjer Musa alejhi selam. To je meni jedan od najdražih primjera u Kur'an Kerimu. Kad Musa alejhi selam, gledajte braćo i sestre, kad dolazi sam pred ono more sa svojim sledbenicima koji izašli su od faraona koji je držao u ropstvu, svi oni su kazali felemma tara el jam'ani, kad su se srele dvije skupine pred morem, kale ashabu Musa inna le mudrekun, kažu ovi Musaovi sedbenici, kažu gotovo, stigli su nas, svi su to kazali. Kale kella, on reče nikada, inne me'ije rabbi se jehdin, kaže sa mnom je moj gospodar, on će nas uputiti. 1000 ljudi oko njega bili su pesimisti, ali on je bio optimista zbog jake vjeri u Allaha Želšanu i zato što je uradio sve što je bilo do njih i nije izgubio nadu Allaha. I Allah je dao da se more otvorilo, da su oni prošli. Mi to čitamo u Kur'an Kerimu, braćo i sestre. Mi znamo o to, mi vjerujemo u to da je bilo tako. Ali gledajte, Musa alejhi selam, Allah nam navodi te primjere da ti i ja ne bismo pokletili, da ne bismo sad kazali, dobro, on je poslanik. Kad je Musa alejhi selam prvi put se osvjedočio Allahu, mudžizu i čudo, kad me kazao gospodar, uzmi svoj štap i baci ga, i pretvara se štap u zmiju, Musa alejhi salatu vesselam se okreće i bježi. Walla mudbiran walam yuqib. Kaže, bacio štap, pretvorio se u zmiju, okrenuo se i ne vraća se. Sklonio se skroz, prepao se. Musa alejhi selam, odabrani poslanik koji se spominje u Kur'anu, najčešći od svih poslanika. Desetina Kur'ana govori o Musa alejhi selam. Zato, braćo i sestre, nemojte da vam bude krivo na vas kad možda nekad pokleknete u nekim stvarima. Šta je poenta? Samo, ovo je moj pravac, sad sam pokleknuo, ali Allahu dragi, pomozi mi da dođem do svoga cilja. Ne smiješ samo nikada kažeš ja ću naći drugi pravac. Ne, ovo je moj pravac, ovdje sam ja koplje zabu. Ovo je moj cilj, ovo je moj put, ja znam gdje želim da dođem. Znam, nekad ću biti izgubljen, nekad ću biti okružen pesimistima. Nekada neću znat kako da postupim, ali Allah Đelešanu, vjerujem u tebe, gospodar, ti ćeš mi pomoći. Musa alejhi selam imao tu situaciju. Kad je vidio Allahu mudžizu, drugi put kad mu Allah kaže baci svoj štab, kad je bio pred onim melaunima i sahirunima, onim čarobnjacima, pa štab se pretvara u zmiju, kaže Allah Kur'an, feuđe se fi nefsihi hifete Musa. Kaže, Musa vidi štab se pretvori u zmiju, kaže, osjetio je, kaže, zebnju. Ali nije više pobjegao. Nije više ustuknu. Zato što zna da je gospodar sa njim. I onda kad dolazi pred ovo more, svi su bili prepadnuti, svi su bili beznadežni. Jedini je on ostao ubijeđen u Allaha. Zašto? Zato što se vremenom njegov tevekul i snaga i povjerenju Allaha ojačalo. I zato kad bi 1000 ljudi oko tebe kazalo, treba prepisivati na ispitima, Allaha mi ne treba. Treba dijete naučiti da se snalazi, treba dijete ojačati, da ima vrijednosti, vještine, vrline, a nikada laže, nikada petlja, nikada krade, nikada zgazi čast drugog insana. I neko taj niz mora da prekine, braćo i sestre, u našem društvu. Jer mi svi kažemo, pa dobro, svi to rade, hajmo i mi sad tako. Šta ćemo Allahu reći kad dođemo pred njima? Kako ćemo pejgamberu kazati, Allahu poslaniće, svi su radili grijeh, pa i mi da bismo opstali, mi smo grijeh radili. Valjda je smisao cilj da kažemo, Allahu dragi, pomozi nas da dobro zovemo, da dobro radimo. Ako pogriješimo, ti nas popravi, gospodar naš. Ali nikad ne smiješ kazati, to više nije moj pravac. To više nije, ne, moraš znat svoj put. Moraš znat svoj pravac. Nek ti naopadne ovo koplje koje Muhammed alejhi salatu vesselam stavlja ispred ashaba. Da kaže, ljudi, mi se ovdje okrećemo. To je prva dimenzija. I druga dimenzija, ako voda zaokružit ću. Isto mi je važan primjer. Pošto je pitanje kibli. Pasite, braćo i sestre. Muhammed alejhi salatu vesselam, naš voljeni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kad je došao iz Mekke u Medinu, klanjao je namaze okrećući se prema Bejtul Makdisu, prema Jerusalemu. Znali ste to vjerovatno. 16-17 mjeseci, kao što ima Buharija, navodi
Dakle, više od godinu dana klanjaju prema okrenuti prema kibli, prema Jerusalem. Jer nisu više u Mekki, nije više Kaaba pred njima tu, okrenuti prema Jerusalem. Poslanik, sallallahu alaihi wasallam, tu je teško padalo, zato što je srce njegovo vezano bilo i za Meku, i za njegov grad, i za Allahovu kuću, i za Bejtullah, i za ono što je ostavio tamo. Dakle, tu je... Zato vas molim, braćo i sestre, nemojte da negirate emocije ni kod sebe, ni kod svojih prijatelja, ni bračnih drugova, ni kod svojih djece i potomaka. Emocije su, moraš ispoljiti emocije. Nekad ti treba dobro da se isplačeš, nekad treba neko samo da se izjadaš. Nekad trebaš nekog ti da saslušaš i neko tebe da sasluša. I bit će ti lakše, nećeš riješiti probleme. A to je prirodna potreba, pazite, braćo i sestre. Poslanik, sallallahu alaihi wasallam, imao je emocije svoje halove. Pa znate, kad je svog sina spuštao, kad je sina svog spuštao u zemlju, Ibrahima, kao što su predaj navodi, kaže, oko plači, srce je tužno, ali nećemo kazati ništa osim onoga s čim Allah zadovoljan. Kasnije u generaciji tabina bio neki od velikana koji je također imao iskušenje da mu je sin preselio. I spušta sina u mezar i kaže, nije plakao, nije pokazao nikakvu emociju, ali kazu isto riječi kojima je zahvalan Allah Žešanu. Pa onda ulema kasnije govori, kaže, jel moguće, kaže, da je ovaj čovjek bio na boljem stepenu od Muhameda sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, nije moguće. Zato što je poslanik alaihi salatu wasalam objedinio i stepen imana, dakle zahvalnosti Allahu, i stepen čovječnosti, ljudskosti. Pa moraš imati emociju, to je tvoje dijete. Razumijete? Dakle, nemojte emocije ni kod sebe, ni kod drugih ljudi da potrijete, da negirate. Jer desi se često, ako dijete ne ispolji emocije u mladosti, onda će to da se manifestira na pogrešan način u njegovu neku pubertijskom dobu ili kasnije zrelom dobu. Ima ovdje psihologa, ja znam, kažu, zašto, recimo, imate ljudi koji puno pričaju kad imaju 20, 30 godine i tako dalje, mislim. Ja pričam ovdje, ali stvarno gledam da šutim kad god sam onaj, što god mogu više, da ne pogriješim nešto, ali ovdje sam sada po nekoj službenoj dužnosti. Trudim se stvarno da, ali gledajte, kaže, znate zašto, kaže neko, ono što kažu doslovno, da me razumijete, zašto neko previše priča, brblja kada je ljudi, zreli ljudi od 30 godina. Psihologija, braću se, nauka, dakle, ja sad nije iz moje glave. Kaže, zato što taj čovjek uglavnom nije imao ko da ga sluša dok je bio mali. Pa se tu trauma ostane, subhana, za čitav život. I zato vam govorim, hajmo razumjeti život. A vjera da nam bude pomoć da mi svoj život obojimo na način da sretno živimo. Ne da me slomi, nego da mi da krila, da me ojača, da mi lepršavo bude i lakše da mi bude. To može ako je shvatimo na pravi način. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa tugom gleda prema Mekki. I Allah dželešanu nakon tih 16-17 mjeseci naređuje poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u namazu, kindija je bila, okreni se prema Mekki. I zato imate u Medini Mesdžidul Kibletejn, koji je bio na Umri ili na Hadžu, zna. Dakle, džamija sa dvije kible koja... I kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem u namazu se okrenuo prema Mekki. A gledajte sad ovo, braćo i sestre. Kaže Allah u Kur'anu Kerimu, kad nerate kallube vežhike fisema, kaže, mi vidimo kako ti dižeš pogled prema nebesima, o Muhammede. Felenu veli jenneke kibleten terdaha. Kaže, mi ćemo promijeniti kiblu samo da bi ti zadovoljan bio. To je tvoj poslanik Muhammed sallallahu alaihi sallam. Zbog njegovog tužnog pogleda uzvišeni Allah kiblu mijenja. I da ja tražim drugog uzora sebi i svome djetetu. I da tražim nekoga da, o kome ću pričat, da će mu donositi neke neistine i šarene laže pored Muhammeda sallallahu alaihi sallam, za kog znamo da obećao da će šefa donijeti, da imamo njegov Kur'an i sunnet i tako dalje. Zato vas molim, braćo i sestre, sad ovdje kao poruku. Neka će na tom putu čuvanja tog pravca kojeg znaš, dakle, znaš koji je tvoj pravac, ali te tuga neka dobrvi. Koliko god bude bilo teško, zapamte, braćo i sestre, koliko god bude bilo, nekad se osjetite da ste sami. Nekad osjetite da vas ljudi ne razumiju. Zato što vi čuvate te principe i to je nevjerovatno. Ne, jednostavno, to je sudbina ljudi koji znaju za pravac u svome životu. To je tako, braćo i sestre. Ali što više ti budeš čuvao svoje vrijednosti, više će ti poštovati oni koji čak nemaju te vrijednosti. Koliko god bili tužni, braćo i sestre, koliko god vam nekad naiđe težak moment, gledajte, poslanik sallallahu alejhi ve sellem 16 mjeseci srce njegovo pati, pa mu Allah dao mu olakšanje i rješenje. Koliko god bili tužni, znajte, Allah će olakšati, pa makar nakon nekog vremena. Allah će razgaliti, Allah će izlaz dati. Samo je važno da u tom trenutku, dok te slomi taj teret, kad ti čuvaš svoj pravac i svoju kiblu, a drugi su je zanemarili, samo je važno, nemoj u tom trenutku,
kazati riječi koje mogu Allaha da rasrde. Nemoj u tom trenutku činiti nešto zbog čega se možeš pokajati kasnije u svome životu. Suzbi svoju srdžbu. Sačuvaj ljude oko sebe. Nemoj da zbog nekih desetih ljudi koji ti nisu bitni u životu ugroziš mir i harmoniju sa svojim ukućanima, sa svojim prijateljima, sa roditeljima, sa svojim bračnim drugom. Čuvaj tu harmoniju. Jer ti znaš svoj pravac i svoj put. I zato, braćo i sestre, moramo evo da učimo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Volio bih da završim sa jednom porukom da uvijek imate na umu. To omladini često govori. Mi živimo u jednom specifičnom vremenu. Svako vrijeme je specifično, ali evo, nekako, da li to dolazi sa godinama, jer su zaista ova neka velika iskušenja, pogotovo od ovih virusa i onda ovih nekih ratova i kriza i tako dalje. Imaš osjećaj da sve nekako brže se dešava. Nismo ovako planirali neke ove stvari prije 2, 3, 5 godina, znate, i po pitanju zdravlja, i po pitanju ekonomskih procesa, i pitanju neke slobode. Evo, na kraju kraju naših izazova koje imamo ovdje, braći i sestre. Mi ovdje koje imamo, mi nismo očekivali da možemo ovako gledati svojim očima, da na neki način postajemo kao pjena u moru u svojoj državi zbog naših slabosti, naravno zbog naših neprijatelja i tako dalje. Nismo to možda razumijevali tako, a zapamte, braći i sestre, nikad se ti i ja, kao musliman i muslimanka, kao musliman, nikad se mi, braćo i sestre, nećemo i ne možemo i ne smijemo uklopiti u svijet koji se smatra danas normalnim. Zapamte to, braćo i sestre. Što je danas normalno? Normalno je danas da ti kažeš neka treba da se djeca voli. Nema veze šta rade prije braka, nek se vole djeca. Normalno je da se momak i momak drže za ruku i djevojka. To neko nameće kao normalno, je li tako? Normalno je da djevojke oskudno djevene hodaju na večer. Da momci se napiju alkohola i da onda harame. To je normalna stvar kod većine ljudi. Ja nekad kad uđem među omladinu, pa kažu, pa Havze, ti nisi ni svjestan šta se dešava. Ja gledam ono, stvarno, odrastao sam i odgajan sam u drugom ambijentu i sačuvan na ti neki stvari, hvala Allahu, ali realnost naše omladine, da uglavnom srca nisu osjetljiva na taj grijeh. Ako činiš grijeh, brate, sestro, ako činiš grijeh, molim te, sakri ga od ljudi. To što Allah zna, nek ti bude dovoljno opomene. Nemoj da ljudi znaju za to. Nemoj da to stavljaš na internet. Nemoj da to pričaš nekome. Nemoj da to govoriš nekim, da to dijeliš s nekim. Sakrivaj, pokrivaj. To je tvoja i moja sramota. Dakle, nemoj da to neko zna. Ako već uradiš nešto što nije, zašto znaš da je na granici. Dakle, nemoj te. A mi imamo situaciju da danas se ljudi ponose na društvenim mrežama sa stvarima koje nisu za jednog muslimana normalne, ali su društvo normalne. I zato vam kažem, u tom svijetu, sve je normalno. Normalno je da odu muškarac i žena, da li porodca, da li mladi djevojka, kada odu na more da postave tamo golišavu sliku. To je normalna stvar. To nije normalno za jednog vjernika, muslimane, muslimanku. I zato zapamte, nikad se nećemo uklopiti u svijet koji se danas nameće kao normalan. Nikad, braćo i sestre. Nećemo se u to uklopiti. Koji je put? Šta sad treba da to konstatiramo? Znate koji je put, braćo i sestre? Da toliko učimo svojoj vjeri, da toliko jačamo spoznaju našeg gospodara i da toliko uživamo u slasti imana, da nikad nam ni najmanji ah ne bude na stil života ljudi koji misle da normalno žive. Kao što kažu učenjaci, kada bi nevjernici znali šta vjernici nose u svojim prsima, oni koji su Allaha spoznali, oni bi poveli rat protiv njih da im to oduzmu. I zato, braćo i sestre, nema tuge, nema žudnje za nečim dunjalkom. Samo zavidi čovjeku kojeg vidiš da je više na namazu, da više Kur'ana uči, da ljepše dijete odgaja, da više pomaže izmeti svoje društvo. Samo njima zavidi. Nemoj na dunjalku da zavidiš nikome. To je lešina koju niko ponijeti sa sobom neće. I što je bude čovjek više imao, više će pred Allahom odgovarati. A treba da imaš i da se bori za to. Ali to ne može da bude najveća briga u tome i mome srcu. I zato, braćo i sestre, ja vas zaista molim, ovaj osjećaj spoznaje slast vjerovanja. Molim vas, ovu završću s ovom rečenicom. Kaže Hazreti Omer, taj velika naše vjere, taj lav islam, kaže, Allah nas je uzdigao i počastio sa islamom. Sa islamom smo mi uzdignuti, braćo i sestre. Pa ako budemo tražili u nečem drugu poštovanje i uspjeh, Allah će nas zbog toga poniziti. Zbog dova naših majki, naših nena, zbog onih heroja koji su Allaha radi išli u džihad i u borbu, bili spremni da daju sve nas na Allahom putu. Zbog onih velikana koji su kazali, džamija ima da se pravi, pa makar ja u zatvor išao.
Zbog takvih srca Allah je sačuvao jedan mali narod u srcu Evrope koja je ovakva kakva jest. Zar sad ti i ja da u ovoj slobodi koju podrazumijevamo te vrijednosti stavimo pod noge? I zato vas molim, braćo i sestre, mladići i devojke, evo, pred nama su ovi neki dani, nova godina dolazi, kalendarski, treba da planiramo stvari. Planirajmo u ovoj godini šta ćemo to dobro da uradimo za sebe, za svoje društvo, svoju zajednicu, za svoju porodicu. Dakle, ne mora puno, jednu stvar, kaže, želim da dam doprinos u ovom, želim da završim taj projekat. To je, braćo i sestre, jedini put. Što više uložiš u sebe, više si uložio i pomogao u svoju državu, u svoju domovinu, u svoj narod. Ja molim Allah da nas pomogne, da ove stvari razumijemo, da nam naša vjera bude naša snaga, da nam bude naša okosnica, da nam bude naš podstrek za sve izazove koje imamo, da budemo svjesni prolaznosti ovoga dunjalka, da nas Allah pomogne da istinski njemu odani budemo i da on bude zadovoljan sa nama na dan kada ni metak ni sinom neće koristiti. Amin, rabbel alamin. Euzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Gospodar naš, počast nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allah, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Molimo te, Gospodar, da živimo dunjaluški život svjedočeći da nema Boga osim tebe. Molimo te, Gospodar, da se tebi vratimo svjedočeći da nema Boga osim tebe. Molimo te, Gospodaru, da čuvamo naše namaze, neka nas naše namazi boljim ljudima i boljim insanima čini. Molimo te, Gospodar, počasti nas da dočekamo još jedan mubarek mjesec Ramazan. Allahu, daj nam da i metak zarađujemo na halal način, da ga trošimo onako kako si ti zadovoljan. Allahu, nemoj da nam dunjaluk bude najveća briga, neka nam najveća briga bude to da li si ti zadovoljan sa nama. Allahu, počasti nas da dunjaluk imamo u rukama i da budemo jaki, snažni, organizirani, korisni, ali nemoj da nam to materijalno bude u srcima naših najpreči. Molimo te, Gospodaru, onaj koji je bolestan, ti mu zdravlje podari. Onaj koji je tužan, ti mu tugu razgali. Onaj koji ima neki ispit, ovo svjetski, ono svjetski, pomozi mu ispit svoj da položi. Pomozi našim studentima, Gospodaru, da steknu dobre rezultate, neka povećaju svoju nauku, neka sa tom naukom koriste našem društvu i zajednici. Gospodar, onaj ko traži bračnog druga, ti ga počasti sa hajili bračnim drugom. Gospodar, daj nam snage da ne kalkulišemo sa vrijednostima tvoje vjere. Molimo te, Gospodar, da ti budemo odani do posljednjeg daha u našim tijelima i srcima. Molimo te, Gospodaru, čuvaj nas od neprijatelja naše domovine. Pokaži svoje ime silni i moćni na dušmanima naše zemlje. Allahu, daj nam snage da budemo ujedinjeni na putu dobra. Molimo te, Gospodar, neka Kur'an i Kerim bude proljeće srca naših, neka Kur'an bude ono što tugu odagnava od nas. Molimo te, Gospodar, da znamo pravac u kojem idemo, da znamo našu kiblu. Gospodar, daj da budemo optimisti kada su ljudi oko nas pesimisti. Daj da imamo snage onda kada drugi oko nas pokleknu. Molimo te, Gospodaru, daj da budemo od onih koji kada tugu osjete vjeruju u to da ćeš ti tugu odagnati. Molimo te, Gospodar, olakšaj nam, nemoj nam otežati. Učvrsti naše srca na putu dobra, ojačaj naše safove na putu dobra. Pomozi nam, Gospodaru, da nam dunjaluk ne bude najveća briga. Allahu, daj da uspostavljamo porodice u kojima će se vrijednosti islama živjeti. Pomozi nam, Allahu, da vrijednosti vjere prenesemo generaciji koja dolazi. Daj da nas predvode najbolji među nama, nemoj da nas predvode najgori među nama. Čuvaj nas, čuvaj naš narod, čuvaj nas u dobru. Čuvaj nas nad zemljom, čuvaj nas pod zemljom, čuvaj nas kad tebi krenemo. Gospodar, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. I budi nam milostiv na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, al-fatiha.